juče smo imali prilike da se ponovo rastužimo, da vidimo šta su dušmani uradili od muslimana. I Allah uvijek da neko iskušenje da nam to bude džennetsko rješenje. I Allah da iskušenje da ga podnesemo, a da pouku primimo i da zbog toga nagradu dobijemo. Nećemo dobiti nagradu ako nismo pouku primili, jer Allah sve što dadne na ovome svijetu, svaki pote, svaki naš mih, svaki naš uzdah, On traži zato da mu zahvalimo i da znamo gdje smo, ko smo, šta smo, gdje idemo, ko smo krenuli, šta ćemo raditi i šta nam je realizirati na ovome svijetu. Jesmo mi pouku primili istoga? Jesmo li primili pouku istoga? Šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Kaže: "La taqumu sa'atu hatta yamurra ar-rajulu bi qabri ar-rajuli fa yaqulu ya laytani kuntu makana." Neće nastupiti smak svijeta dok onaj koji je živ iznad kabura dođe do kabura gdje je njegov neko ukopan i kaže da sam ja Bog do na ovom mjestu. Takva iskušenja će doći. Nas Allah preko poslanika sallallahu alejhi ve sellem upozorava u ovom vjerodostojnom hadisu da se pripremamo za to i da budemo spremni. Prvo, da ne dođemo u to iskušenje, a drugo, ako dođemo i to iskušenje, da znamo šta nam Allah nudi od toga. Pogledajte naše majke Srebrenčanke koje stalno se bore da nađu kosti svoje djece. Jeste li toliko puta imali prilike čuti na televiziji ili na društvenim mrežama kako one kažu da je Bog do mene ubilo, da je Bog do mene zaklalo i bacilo u te jame, a ne moju nejač. I moga sina, onoga sina, onoga i sina, onoga. Eto vidite da se to već ispunilo. Allahov poslanik, alejselam, kaže neće nastupiti smak svijeta dok čovjek ne dođe do mezara drugog čovjeka i kaže da sam Bog dom ja na njegovom mjestu, jer će takva iskušenja nastati. A kada nastaju iskušenja? Kada mi ne gledamo na ono što je bilo i ne pratimo to prema Allahovoj navigaciji i ne uključimo navigaciju, a to je svakim danom učiti, čitati Kur'an, razumijevati Kur'an, analizirati Kur'an koji nas jedino vodi iz ovog blata, kala i jada zemaljskog ovog što mi rekli nemorala u ljepote dženneske. I čovjek misli otići nekim drugim putem. Kojim putem, ljudi moji? Kojim putem? Jer mi se spremamo za vječnost. Mi se ne spremamo ovdje, zato mi ne tražimo da druge zarobimo i druge porobimo i da budemo njihovi vladari. Mi tražimo da budemo pravednici. I ako vladaš, da budeš pravedan. I ako stradaš, da budeš pravedan. I zato, ako gledamo i na Srebrenicu koja je juče bila, ona mora svaki dan da bude na našim usnama, u našem srcu i svaki dan da se je sjećamo. To je naša obaveza, svakog našeg detalja. Bitke na Bedru, bitke na Uhudu, bitke na Huneinu i naših bitaka koje su naši borci ovdje goloruki sprovodili. To stalno treba napominjati